večerašnjem izdanju Dnevnika BIR televizije izdvajamo najavu članova predsjedništva Bosne i Hercegovine Denisa Bećirovića i Željka Komšića o odlasku u New York, gdje će prisustvovati zasjedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, a gdje će se razmatrati prijedlog rezolucije kojom se podsjeća na genocid počinjen u Srebrenici 1995. godine. U svim džamijama u Bosni i Hercegovini danas je kazivana jedinstvena hutba povodom 15. aprila Dana armije Republike Bosne i Hercegovine. Donosimo i najnovije informacije iz Gaze. Ostanite s nama, slijedi Dnevnik BIR televizije. Gledate Dnevnik BIR televizije. U studiju je Majid Dizdarević. Poštovani gledalci, assalamu alaikum. Gledate Dnevnik BIR televizije. U hutbi Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini povodom Dana armije Republike Bosne i Hercegovine, koju je napisao bataljonski imam Amar Efendija Cikotić, poručeno je da je imati svoju državu i slobodu neprocjenjivo blago. Hutba je pročitana u svim džamijama u Bosni i Hercegovini. Drugog dana Ramazanskog bajrama obilježen je dan šehida, a 15. aprila bit će obilježen dan armije Republike Bosne i Hercegovine, a s obzirom na značaj navedenih datuma kojima se obilježavaju blistavi podvizi i uspjesi najboljih sinova Bosne i Hercegovine, u svim džamijama u Bosni i Hercegovini je pročitana tematska hutba. U hutbi Rijaseta Islamske zajednice povodom dana armije Republike Bosne i Hercegovine, koju je napisao bataljonski imam Amar Efendija Cikotić, poručeno je da je imati svoju državu i slobodu neprocjenjivo blago. Postoje događaji i datumi koji se, kad god im se vratimo i prisjetimo ih se sa Allahovom pomoći, vrate nam snagu, vrate nam ponos i dostojanstvo. U našoj domovini puno je takvih događaja, ali jedan se daleko i uvijek ističe u odnosu na ostale. Većina nas zna da Bosna i Hercegovina ima bogatu historiju. Ali u toj bogatoj historiji ona nije upamtila vojsku kao onu koja se 1992. godine rodila iz naroda za narod, armiju Republike Bosne i Hercegovine. Armija Republike Bosne i Hercegovine nastala je iz potrebe da se brani, a ne da napada i osvaja. Službeno osnovana je 15. aprila 1992. godine od jedinica teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine i organizovanih dobrovoljaca. Armija Republike Bosne i Hercegovine bila je odgovor na velikosrpsku agresiju. Naš narod je doveden pred zid i tada je pružio otpor daleko nadmoćnijem neprijatelju. Hrabrost, inat i čast bili su jači od agresorovog teškog naoružanja. U tim presudnim momentima za našu zemlju strah nije postojao. Postojala je samo velika želja i opredjeljenje za slobodnu Bosnu i Hercegovinu za sve i sa svim građanima. Armija Republike Bosne i Hercegovine je legalna oružana sila, legalno i međunarodno priznate države. Armija Republike Bosne i Hercegovine je najvažnija historijska činjenica, a opstankom Bosne i Hercegovine Armija Republike Bosne i Hercegovine izvojevala je svoju najveću pobjedu. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović i Željko Komšić najavili su odlazak u New York povodom najave usvajanja rezolucije o genocidu u Srebrenici. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić smatra da su izjave Aleksandra Vučića o teškim danima za Srbiju zbog najavljenog usvajanja rezolucije o genocidu u Srebrenici najobičnije spinovanje i političke igre. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović i Željko Komšić najavili su svoj odlazak u New York, gdje bi Generalna skupština Ujedinjenih nacija 2. maja trebala razmatrati prijedlog rezolucije kojom se podsjeća na genocid počinjen u Srebrenici 1995. godine i ponovo osuđuje taj zločin. Očekivana rasprava o tom dokumentu izazvala je nove napetosti u odnosima između Beograda i Sarajeva, ali i u samoj Bosni i Hercegovini. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nedavno je najavio da će putovati
u New York i tamo pokušati učiniti sve što može ne bi li spriječio usvajanje rezolucije, iako priznaje kako su mali izgledi da u tome uspije. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović rekao je da će se tek nakon sjednice Generalne skupštine oglašavati o rezoluciji, a do tada je, kako je rekao, neophodno raditi ozbiljno i odgovorno. Ono što bi dobronamjerno predložio i zvaničnicima koji se bore za Bosnu i Hercegovinu, da manje daju izjave i saopćenja, a da više radimo ozbiljno iza paravana. Takva aktivnost može rezultirati dobrim rezultatima. Do tada treba ozbiljno i odgovorno da radimo, a vjerujte da radimo vrlo ozbiljno i odgovorno. Rezolucija o Srebrenici podrazumijeva odluku da se 11. juli svake godine obilježava kao Međunarodni dan sjećanja na genocid počinjen u Srebrenici 1995. godine. Željko Komšić, s obzirom na to da je imao uvid u rezoluciju, smatra da u njoj nema ništa problematično. Rezolucija je prije svega posvećena 30. godišnjici genocida u Srebrenici koji pada iduće godine. Dakle, u njoj nema ništa, ni protiv koga. Ne samo u okruženju, nego protiv koga u cijelom svijetu. Dakle, to što oni rade jeste, ja mislim, čak jedna vrsta propagandne akcije. Jer sve ono što Vučić najavljuje kao teške dane za Srbiju, srpski narod, opasnost po Srbiju i srpski narod, pozivajući se na eventualno usvajanje te rezolucije, najobičnije spinovanje, najobičnija politička igra. Dakle, s aspekta politike, međunarodnih odnosa, činjenica, pa ako hoćete i morala, pa i bilo koju aspekt uzmete, u toj rezoluciji nema apsolutno ništa sporno. Bećirović i Komšić su se osvrnuli na odlazak predsjednika bosansko-hercegovačkog entiteta RS Milorada Dodika u Beograd na sastanak sa srbijanskim predsjednikom Aleksandrom Vučićem, na kojem je najavljen razgovor o organizaciji Uskršnjeg sabora Srba, koji bi se 5. i 6. maja trebao održavati u Srbiji. Bećirović je povodom toga kazao da posljednjih mjeseci domaća, regionalna, evropska i svjetska javnost saznaju lice predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. On nije nikakav mirotvorac. Glavni problem u Bosni i Hercegovini nije Milorad Dodik, već upravo Aleksandar Vučić. Kad god se Dodik vrati, a u zadnje vrijeme sedmično ide na raport Vučiću u Beograd, on pravi probleme u Bosni i Hercegovini. Stoga bi se i međunarodni zvaničnici trebali zapitati kakve to instrukcije predsjednik Srbije daje Dodiku. Vučić bi napokon morao da počne poštovati suverenitet države Bosne i Hercegovine. Predlagači rezolucije o genocidu u Srebrenici su države Njemačka i Ruanda. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović reagovao je na uvrede i prozivke predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. On je na početku podsjetio da je pravosnažnim presudama najviših sudova Ujedinjenih nacija potvrđeno je da je nad Bošnjacima u UN-ovoj sigurnoj zoni Srebrenica počinjen genocid. To su sudske presude koje ne mogu biti izbrisane iz historije čovječanstva. Najviši sudovi Ujedinjenih nacija su donijeli pravosnažne presude i to nikakvi politički spinovi predsjednika Srbije Vučića ne mogu izbrisati. Kao predsjednik države koja je članica UN-a, on ima obavezu da poštuje presude sudova UN-a. Ne zaboravimo, riječ je o najbližem decenijskom saradniku presuđenog zločinca Vojislava Šešelja, učesniku varvarskoj opsadi Sarajeva i autoru mračne izjave za jednog Srbina ubit ćemo stotinu Muslimana. On je posljednja osoba koja može držati lekcije bilo kome u regiji. Moje zalaganje za civilizacijske vrijednosti, istinu i pravdu, a koje je zasnovano na činjenicama i argumentima, ne može niko zaustaviti uvredama i neistinama. Predsjednik Srbije Vučić još samo je jednom pokazao da je retoriku mijenjao, ali suštinsku politiku nikada nije, rekao je Bećirović. Na kraju je istakao da će za razliku od Vučića nastaviti još snažnije zalaganje za poštivanje elementarnih normi međunarodnog prava i civilizacijskih vrijednosti. Vučić je, podsjećamo, Bećirovića nazvao lažovom i falsifikatorom. Francuska se pridružila kao kosponzor rezolucije o genocidu u Srebrenici koja treba biti izglasana u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Francuska se pridružuje da bude kosponzor rezolucije o genocidu u Srebrenici. Hvala našoj prijateljskoj zemlji, predsjedniku Macronu i francuskoj misiji pri Ujedinjenim nacijama, navedeno je na zvaničnom X profilu Memorijalnog centra Srebrenica. Podijeljena je i video poruka francuskog predsjednika Macrona koji je poručio da će Francuska pamtiti i uvijek će pamtiti patnju koju je Bosna i Hercegovina iskusila prije 25 godina u najmračnijim trenucima koje je Europa vidjela od završetka Drugog svjetskog rata.
11. jula 1995. i u danima koji su slijedili ovdje u Srebrenici u Bosni i Hercegovini se desila jedna od najgorih tragedija u modernoj historiji. Francuska nije zaboravila više od 8.000 žrtava odraslih i djece koji su ubijeni. Sa dubokim emocijama pozdravljam preživjele žrtve genocida i njihove porodice i izražavam im iskreno saučešće, poručio je Emmanuel Macron. Generalna skupština Ujedinjenih nacija će 2. maja raspravljati i o rezoluciji u Srebrenici, što je pitanje koje je već sada izazvalo brojne reakcije u regiji, naročito među zvaničnicima u bosansko-hercegovačkom entitetu RS i susjednoj Srbiji. U jeku posljednjih dešavanja u Bosni i Hercegovini, ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini saopćila je da bi stvaranje paralelnog izbornog sistema od vlade bosansko-hercegovačkog entiteta RS bilo protuustavno i antidejtonsko, te bi lišilo birače RS-a temeljnih demokratskih prava koja su im zagarantovana Ustavom Bosne i Hercegovine. Bilo kakvi izbori provedeni po protuustavnom paralelnom izbornom sistemu ne bi imali legitimitet, a oni koji učestvuju u njihovoj organizaciji bavili bi se antidemokratskim, protuustavnim i antidejtonskim djelovanjem. Sjedinjene Države su bile jasne da su spremne odgovoriti na antidejtonske akcije. Lokalnih aktera, te da podržavaju akcije visokog predstavnika da učini isto, navode iz ambasade. Dodaju da predsjednik RS-a Milorad Dodik nije u pravu ako misli da će Sjedinjene Države stajati po strani dok on provodi svoju secesionističku agendu i gura Bosnu i Hercegovinu prema sukobu. U zajedničkoj organizaciji Međlisa Islamske zajednice Srebrenica i organizacije porodica šehida i poginulih boraca općine Srebrenica, a u saradnji s Memorijalnim centrom Srebrenica, u Memorijalnom centru Srebrenica Potočari obilježen je Dan šehida kojim je prisustvovao veliki broj članova porodica žrtava genocida. U Memorijalnom centru Srebrenica obilježen je Dan šehida koji se tradicionalno obilježava 2. dana Ramazanskog bajrama. U zajedničkoj organizaciji Međlisa Islamske zajednice Srebrenica i organizacije porodica šehida i poginulih boraca općine Srebrenica, a u saradnji s Memorijalnim centrom Srebrenica, u Mezariju u Potočarima upriličen je vjerski program kojem je prisustvovao veliki broj članova porodica žrtava genocida. Glavni imam Međlisa Islamske zajednice Srebrenica Damir Efendija Peštalić poručio je da je obaveza biti u Potočari, da se sjećamo šehida, da imamo amanet da pamtimo, borimo se za istinu i pravdu, te da taj amanet prenesemo na mlađe generacije. Uvijek se ističe snaga naših majki koje su istaknute heroine, kazao je Damir Efendija Peštalić. Iz udruženja koja okupljaju preživjele žrtve genocida podsjećaju da i 29 godina nakon rata u Bosni i Hercegovini nisu pronađene i identifikovane sve žrtve genocida, te da se šehidima nikad ne možemo odužiti za sve ono što danas imamo. Šehida se treba sjećati svaki dan, nije samo na ovaj datum, i mi šehidima ne možemo se nikako odužiti koliko su oni zaslužni. Svaki pedalj zemlji Bosne i Hercegovine kojim danas koračamo, koračamo u njihovo ime. Da nije bilo njih, ne bi mi mogli koračati kako je agresor zamislio u 1992. godine. Meni se čini kako koja godina ide ono ka civilizaciji, kao normalnom životu, nešto ide sve gore i gore, ali zna se odakle, znači od politike i od identiteta RS-a, od ružne politike i političara koji izgleda misli na onu najgore. Šta da vam kažem, danas je najbolniji dan, evo mi nismo na trgu u Tuzli, danas mi bi bili svakog 11. ovdje da ovdje moguće održavati 11. i to smo željeli da idemo sa ovoga mjesta gdje je bilo odvajanje 95. 11. jula da idemo dole između Bratunca Žutog mosta, jer tu su naši najmiliji, znači odvodljeni odavde od svojih porodica i nestali, što evo gdje smo ih našli i kakva je njihova sudbina. Izvršen je genocid, najveći zločin u čitavom svijetu koji je počinjen ovdje, men se čini najgore bilo. Šta da vam kažem, kakvu poruku, želimo mir u svijetu, želimo da stane rat u Palestini, želimo da stane rat u Ukrajini, da nigdje ne ratuje se, da nema progona, da nema ubijanja civilnog stanovništva, a danas je za nas najbolni, najteži dan. U Memorijalnom centru Srebrenica Potočari do sada je ukopana 6751 žrtva genocida, dok je 250 žrtava ukopano u mjesnim mezarima po odluci preživjelih članova porodica. Odlukom Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini od 23. januara 1995. godine u Bosni i Hercegovini je 2. dan Ramazanskog bajrama proglašen Danom šehida.
Poema o bosanskom bijelom šehidu je nastala kao rezultat promišljanja i želje da sačuva sjećanje na one koji su stekli šehadet u toku agresije na Bosnu i Hercegovinu. Njen autor je profesor dr. Džemaludin Latić, a poema o bosanskom bijelom šehidu je predstavljena i tuzlanskoj publici. U organizaciji udruženja Ilmije Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i Muftijstva Tuzlanskog, u Bosanskom kulturnom centru u Tuzli izvedena je poema o bosanskom bijelom šehidu. U punoj velikoj sali Bosanskog kulturnog centra poemi su prisustvovali članovi porodica šehida, a pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine. Muftija Tuzlanski dr. Vahid Efendija Fazlović, predsjednik udruženja Ilmije Nesib Efendija Hadžić, ministri u vladi Tuzlanskog kantona, glavni imami, predsjednici Međlisa i brojni gosti. Muftija Fazlović zahvalio je Udruženju Ilmije Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini na prilici da na dan šehida u Tuzli prvi put nakon premijere u Sarajevu prisustvuju u izvedbi poeme o bosanskom bijelom šehidu. U ovom velikom bajramskom danu i danu šehida nastojimo da se dostojno sjetimo i odužimo svim bosanskim šehidima. Danas, hvala dragom Bogu, imat ćemo priliku da prisustvujemo manifestaciji izvedbi poeme o bijelom šehidu, o šehidu sa Ahmedijom, kojom odajemo priznanje imamima šehidima, ali i svim našim šehidima. Bosanska ulema je zajedno sa svojim džematlijama stala u najčasniji saf odbrane dini islama, zemlje i domovine, časti i slobode. Moramo iz toga crpiti trajnu pouku. Mi u našoj generaciji, noseći svoje emanete, ali i odgajajući nove generacije u skladu s našim vrijednostima i nastojeći da im olakšamo put u budućnost. Nesib Efendija Hadžić, predsjednik udruženja Ilmije, kazao je da je poema važan kulturni iskorak kada je tema o šehidima u pitanju. Drago mi je da nakon premijernog izvođenja poeme u Sarajevu je muftija tuzlanski dr. Vahid Efendija Fazlović prepoznao koliko je to važan umjetnički kulturni iskorak unutar islamske zajednice kada je tema o šehidima. Pa ja smo onda počeli da pregovaramo da se poema izvede u Tuzli. Evo, našli smo za shodno da je najbolji možda termin dan šehida i na ovaj način želimo ponuditi publici ovdje da prođu kroz jednu vrlo emotivnu priču o 107 imama koji je stradali, koji su poginuli i ubijeni u toku rata. A poznato je da sa tuzlanskog muftijstva najveći dio tih imama stradao od Srebrenice pa širom drugih međlisa i gradova. Poema je nastala kao rezultat promišljanja i želje da se sačuva sjećanje na one koji su stekli šehadet u toku agresije na Bosnu i Hercegovinu. Njen autor je profesor dr. Džemaludin Latić. Mnoge institucije su prepoznale značaj poeme i dale podršku u procesu pripreme i izvođenja poeme o bosanskom bijelom šehidu na dan šehida u Tuzli. Među njima su Muftijstvo Tuzlansko, vlada Tuzlanskog kantona, Ministarstvo za boračka pitanja ovog kantona, grad Tuzla, Behram Begova medresa u Tuzli, Međlis Islamske zajednice Tuzla, Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona, Medije centar Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i Radio televizija Tuzlanskog kantona. U medresi Reis Džemaludin Efendija Čaušević u Cazinu upriličeno je svečano obilježavanje Dana škole medrese i Dana vakifa. Program je upriličen u sportskoj dvorani medrese u Cazinu, a događaji su prisustvovale brojne druge zvanice iz religijskog, šireg društvenog i političkog života.
U sportskoj dvorani medrese Reis Džemaludin Efendije Čaušević u Cazinu, uz prisustvo predstavnika vjerskog, političkog i javnog života te velikog broja vakifa, obilježen je dan ove odgojno-obrazovne ustanove. Pored sadržajnog kulturno-umjetničkog programa kojeg je izveo hor medrese i poznatog interpretatora Ilahija Mustafe Isakovića, velikom broju prisutnih vakifa i gostiju obratio se direktor medrese profesor Zuhdija Handanović, kao i premijer Unsko-sanskog kantona Nijaz Hušić te muftija bihački hafiz dr. Mehmed Efendija Kuh. U svojstvu izaslanika Reisul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini kao poseban gost bio je dr. Vahid Efendija Fazlović, muftija Tuzlanski. Medresa u Cazinu je do sada načinila vrlo značajne korake u svom razvoju. Poodavno je stekla osnove za njezin uspješan rad, ali nas oduševljava entuzijazam koji imamo u ovoj medresi. Neprestano se razvija ova škola, kako na infrastrukturnom planu, trebaju nam dakle uvjeti po pitanju prostora, ali i na idejnom, na ovom koncepcijskom planu. Muftija bihački hafiz Mehmed Efendija Kudić je istakao važnost medrese kao ogranka muftijstva bihačkog i njen značaj za cjelokupnu organizaciju vjerskog života na području krajine. Jedan i drugi događaj su vezani za ljude koji su, evo, 93. od kada je reaktiviran rad medrese i kada su naša ulema, naši lideri u tom vremenu, dakle u jednom teškom vremenu, možda u najtežoj godini, 1993. godine za Bosnu i Hercegovinu, tada se pokrenula inicijativa za reaktiviranjem rada medrese. Naravno, tu su naši mederisi bili, evo i ovom prilikom mi smo se zahvalili svima onima koji su učestvovali u tom dobrom dijelu. Naravno, sad se vraćamo u ovo vrijeme 2004. kada je obnovljena, dakle, ili izgrađena zgrada nove medrese, kada su naši vakifi, njih na stotine, da ne kažem 1000 vakifa, koji su u kratkom vremenu uložili svoje sredstva i izgrađena je zgrada nove medrese. Direktor medrese u Cazinu s ponosom je istakao rezultate ostvarene u dosadašnjem radu ove odgojno-obrazovne ustanove. Mi obilježavamo 157. godišnicu rođenja medrese, a obzirom da medresa nosi naziv po jednom velikom alimu Reisu Džemaludinu Čavuševiću, nekako u Cazinu živi medresa i Reis Džemaludin Čavušević. Ovo je jedna godišnica od 30 godina rada posleratnog, i hvala Allahu Dželešanu, mi možemo se ponositi sa velikim uspjesima. Veliki broj naših svršenika medrese su danas uspješni ljudi u svim segmentima. Profesori, naučni radnici, profesori na univerzitetima, imami, direktori škola, i to je ono što smo mi u osnivanju medrese i htjeli da napravimo. Da odgojimo mlade ljude da vole svoju vjeru, da vole državu i da vole svoj narod. Dan škole i dan vakifa medrese Reis Džemaludin Efendija Čaušević se tradicionalno obilježava 10. aprila u časti sjećanja na dobrotvore vakife, koji su svojim imecima u velikoj mjeri učestvovali u izgradnji medrese. Ja sam nastavila jedan niz koji dugo već godina traje. To je započeo prije svega moj svekar Mujo Memić, nastavili su njegovi sinovi Sanjali i Šemsudin Memić. Ja sam supruga Šemsudina Memića i evo, mi smo, ovo je naš vakuf, samo jedan u nizu vakufa koji porodica Memić radi. U okviru protokola Svečane akademije povodom Dana škole i Dana vakifa, direktor medrese je dodijelio zahvalnice za doprinos u radu u gradu Cazinu, vladi Unsko-sanskog kantona, predstavniku tadašnjeg sabora Islamske zajednice za okrug Bihać, koji je donio odluku o osnivanju medrese, potom muftijstvu bihačkom, kao i rijasetu Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Sarajevo, dr. Abdul Gafar Efendija Velić, posjetio je porodicu Rahmetli Safeta Hadžića, heroja odbrane naše domovine Bosne i Hercegovine, kao i porodicu Rahmetli Denisa Imamovića, a povodom Dana šehida koji se tradicionalno obilježava drugog dana Ramazanskog bajrama.
Povodom dana šehida, koji se obilježava drugog dana Ramazanskog bajrama, glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Sarajevo, dr. Abdulgafar Efendija Velić, posjetio je porodicu rahmetli Safeta Hadžića, heroja odbrane naše domovine, kao i porodicu rahmetli Denisa Imamovića. Danas smo posjetili Džemilu i Nazira Hadžića, suprugu i sina rahmetli Safeta Hadžića. Također posjetili smo Zeinu Imamović, majku šehida Denisa Imamovića. Rahmetli Safet Hadžić je heroj naše narodno-oslobodilačke borbe Zlatni Ljiljan. To je čovjek koji je bio predsjednik džematskog odbora džemata Švrakino selo, osnivač SDA u Novom gradu Sarajevo i pokretač odbrane našeg glavnog grada i cijele Bosne i Hercegovine, podsjetio je Efendija Velić. Šehidske porodice zahvalile su glavnom imamu i delegaciji Medžlisa Islamske zajednice Sarajevo na dolasku, uz poruku da ih raduje činjenica da ipak nisu zaboravljeni. Safet Hadžić je rođen 28. augusta 1958. godine u Strgačini kod Rudog. Bio je među prvim organizatorima otpora bosansko-hercegovačkih patriota koji su se usprotivili podjeli države i organizovali Patriotsku ligu Bosne i Hercegovine. Poginuo je 18.4.1992. godine u akciji izuzimanja naoružanja u fabrici namjenske industrije Prijetis u Vogošći. U to vrijeme obavljao je dužnost predsjednika kriznog štaba Patriotske lige za regiju Sarajevo. Ono što Izrael nije mogao postići genocidom neće moći ni apsurdnim pregovorima, istakao je u pisanoj izjavi Basim Naim, član političkog biroa Hamasa. Podsjećamo, u izraelskim napadima na pojas Gaze od 7. oktobra ubijeno je više od 33.000 Palestinaca. Hamas je saopćio da ono što Izrael nije mogao postići izvođenjem napada i činjenjem genocida tokom 6 mjeseci, to ne može postići ni upotrebom više sile ili apsurdnim pregovorima. Član političkog biroa Hamasa Basim Naim dao je pisanu izjavu u vezi s indirektnim pregovorima koji se vode u Kairu, glavnom gradu Egipta, u vezi s prekidom vatre i razmjenom zarobljenika s Izraelom. Navodeći da dio pregovora u Kairu ima za cilj postizanje sporazuma o prekidu vatre, Naim je rekao: "Tako ćemo imati dovoljno vremena i sigurnosti da prikupimo konačne i tačnije podatke o izraelskim zarobljenicima, jer oni su na različitim mjestima od strane različitih grupa. Neki od njih su poginuli zajedno s našim ljudima i nalaze se pod ruševinama." Naim je izjavio da ono što Izrael nije mogao postići izvođenjem napada i činjenjem genocida tokom posljednjih 6 mjeseci, ne može postići ni korištenjem više sile ili apsurdnim pregovorima. U izraelskim napadima na pojas Gaze od 7. oktobra ubijena su 33.482 Palestinca, uključujući najmanje 14.500 djece i 9.560 žena, a preko 76.000 osoba je ranjeno. Pod ruševinama i pored puta ima još mrtvih, ali zbog prepreke izraelskih vojnika, medicinski timovi i službenici civilne zaštite ne mogu doći do tijela. Gledali ste Dnevnik BIR televizije. Propuštene sadržaje pronađite na našim društvenim mrežama kao i YouTube kanalu BIR televizije. Assalamu alaikum.